Protiv zakona su bili zastupnici SDP-a koji tvrde da će usvojeni zakon ponovo povećati plate vlasti. Tako bi predsjednica federacije mogla imati za 500 konvertibilnih maraka veću platu, ministri za više od 150 maraka. Povišica neće zaobići ni parlamentarce. Koeficijent poslanika pomnožen sa osnovicom od 312 maraka daje sad platu negdje oko 1100-1200 maraka. S ovom novim koeficijentom ta plata bi se povećala za nekih 150-200 maraka, bilo bi negdje oko 2400 plus paušal 600 maraka, to je 3000 maraka.